Nalazimo se pored objekta gde je Telefon Inženjering instalirao solarnu elektranu snage 10 kW. U pitanju je mrežni solarni sistem, odnosno on-grid solarni sistem, gde je predviđeno da se deo električne energije koristi za sopstvene potrebe, a deo električne energije, to jest višak, se prodaje elektrodistribuciji ili nekom privatnom snabdevaču. Znači, po novom zakonu predviđen taj takozvani net metering, odnosno mogućnost da se višak električne energije distribuira u mrežu. Na taj način se vrši akumulacija električne energije, naročito u letnjem periodu kada imamo višak proizvedene električne energije, da bi se to kasnije koristilo u zimskom periodu. Na taj način klijent ovde može da očekuje da proizvodnja električne energije zadovolji u potpunosti potrošnju na godišnjem nivou. Inače, Telefon Inženjering je poznat po tome da koristi opremu izuzetno kvalitetnu. Prema tome možemo praktično da garantujemo da će ovaj sistem raditi dug niz godina. Generalno, za mrežne solarne sisteme, za kućne sisteme, odnosno domaćinstva, sistemi koji se obično građuju su snage od 5 do 10 kW. U nekim slučajima može to da bude i veće snage, na primjer do 20 kW. Pokazalo se u praksi da jedna solarna elektrana snage 5 do 10 kW može u potpunosti da zadovolji potrebe jednog domaćinstva u Srbiji. Generalno, ovo jeste budućnost, obnovljivi izvori energije, nema zagađenja. Ono što je jako bitno da je period isplativosti takve investicije sada u izuzetno razumnom roku, što praktično daje klijentima da mogu da instaliraju takve sisteme. Dosta smo zastupljeni u poljoprivredi, naročito u sistema za navodnjavanje, i ovakvi sistemi, u zavisnosti od kultura koja se navodnjava, može da bude 2 do 3 godine period isplativosti investicije. Znači, izuzetno je isplativo ulagati u solarne sisteme kada je u pitanju navodnjavanje. Tu u ponudi imamo sisteme od pola kilovata praktično do 100 kilovata. Znači, možemo da rešimo navodnjavanje ozbiljnih površina, znači čak i preko 100 hektara. Imamo jako mnogo iskustva, znači preko 3000 realizovanih sistema. Praktično smo prva kompanija u Srbiji u oblasti solarnih sistema. Imamo izuzetno mnogo solarnih off-grid sistema instaliranih, sistema sa baterijama. Ti sistemi se uglavnom ugrađuju na lokacijama gde nema prisutva distributivne mreže. Međutim, jako su popularni ti takozvani energy storage sistemi, gde se višak energije skladišti u baterije da bi se kasnije u noćnim satima ta energija distribuirala praktično ka potrošačima. Pored solarnih fotonaponskih sistema, znači radimo sisteme toplotnih pumpi, cilj je praktično da rešimo napajanje električnom i toplotnom energijom objekta iz obnovljivih izvora. Sada smo praktično u mogućnosti da klijentima ponudimo kompletno rešenje napajanje električnom i toplotnom energijom iz obnovljivih izvora energije. Sa izuzetnim timom inženjera i montera solarnih sistema možemo da ponudimo kvalitetnu uslugu i brzu realizaciju projekta. Generalno, opremu uglavnom imamo na lageru. Opremu koju imamo je renomiranih svjetskih proizvođača. Uglavnom je u pitanju nemačka oprema. Inače, mi kao firma smo se opredelili pre svega za kvalitet. Jako nam je bitno da klijent bude zadovoljan sa našom uslugom. Domaćin će svaki znati, dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba, Savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosaveti.rs, sajt koji nudi odgovore.